Danas niko nije pristavao primopredaji mašina mađarske vlade, iako je bilo najavljeno pristvo iz gradske uprave. Mi, moram da kažem, zarad javnosti jesmo dobili poziv. Grad Bijeljina ni u kakvom kapacitetu nije participirao u toj nabavci i dodjeli same mehanizacije u tom pregledu. Ono što mogu da kažem da grad Bijeljina je u nekom prethodnom periodu imao određen prijedlog da službenici odjeljenja za poljoprivredu gradske uprave grada Bijeljina budu uključeni u program edukacije kada je u pitanju saradnja vlade Mađarske i vlade Republike Srpske. Međutim, grad Bijeljina, odnosno službenici resornog odjeljenja za poljoprivredu su isključeni, dakle nisu dobili priliku da budu obučeni i da učestvuju na tom programu. To je ono što se tiče prethodnog perioda, da smo isključeni. A što se tiče samog današnjeg dana, mi smo upravo u vrijeme, ne danas za sutra kada smo pozivani, nego kada smo u stanju vanredne situacije, kada smo u stanju elementarne nepogode, danas u to predviđeno vrijeme imali sastanak koji se tiče zbrajanja štete koja je nas zadesila 19. jula tekuće godine.